Univerzitet u Sarajevu u naredne dvije godine trebao bi dobiti jednu savremenu biblioteku uređenu po modernim kriterijima biblioteka takvih u svijetu. Tako da ćemo na kraju čitave priče imati vrlo dobar objekat, lijepo uređen, koristan za studente, za istraživače iz čitavog svijeta i mogu slobodno kazati da će time naš kampus Univerziteta u Sarajevu početi da se malo aktivnije izgrađuje, jer taj prvi objekat koji će biti izgrađen bit će samo početak gradnje kampusa Univerziteta u Sarajevu. Ovaj projekat, nadam se da neće biti prvi projekat koji mi realizujemo i nadam se da će biti još takvi projekti i takve donacije da bi mogli realizovati što više i više ovakve velike projekte za Bosnu i Hercegovina i da budu uvijek u koristu razvoj Bosne i Hercegovine. U protekle dvije godine mi smo radili na te projekte i konsultacija i došli i obišli i radili smo zajedno. Nadam se da i vjerujemo i strogo vjerujemo da ova zemlja ima prilika da se razvije i mi ćemo očustovati u razvoj, nama čast da je očustovati u razvoj ova zemlja.